Ponovo domaće teme. Mreža za podršku žrtvama i prevenciju trgovine ljudima formirana je danas u Nišu. Projekat se finansira iz sredstava Evropske unije uz podršku vlade Srbije, a aktivnu ulogu u borbi protiv trgovine ljudima imaće i policijska uprava Niš, centar za socijalni rad, više javno tužilaštvo, lokalna samouprava kao i nevladin sektor. Formiranje mreže u Nišu inicirano je u okviru projekta Evropske unije lokalne zajednice u borbi protiv trgovine ljudima, a uz podršku nevladinih organizacija i tima za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva vlade Srbije. Na prevenciji trgovine ljudima možemo raditi na mnoge načine, ovo jeste svakako jedan od načina. Danas ovdje imamo predstavnike višeg javnog tužilaštva, imamo predstavnike policijske uprave koje se bave suzbijanjem trgovine ljudima, predstavnike Centra za socijalni rad koji jesu relevantna institucija, predstavnike nevladinih organizacija. Ovi ljudi su se umrežili kako bi suštinski između sebe ne samo razmenjivali informacije, već zapravo stvorili jedan sistem koji će iz jednog centra razmatrati postojeće slučajeve i donositi odluke po pitanju zaštite žrtava trgovine ljudima. U 2012. godini evidentirano je 70 žrtava trgovine ljudima, od toga četvrtina dece. Osim prinude, pretnje, oduzimanja dokumenata, žrtve trpi i nasilje, nedostatak obrazovanja, visoka stopa nezaposlenosti, nedostupnost zdravstvene i socijalne zaštite povećava broj žrtava. Centar za socijalni rad kao ustanova socijalne zaštite dugi niz godina je uključena u zaštiti žrtava trgovine ljudima, naročito kada su u pitanju deca u odnosu na zaštitu njihovih prava i interesa. Centar za socijalni rad u tom smislu će nastaviti da štiti prava i interese maloletne dece i pruža punu podršku formiranju ovakve mreže i uključivanju svih aktera koji neposredno doprinose zaštiti pre svega maloletnih lica i uključivanja svih relevantnih institucija koje njihovoj zaštiti mogu da doprinesu u tom smislu. U radu Niške mreže za podršku žrtvama i prevenciju trgovine ljudima učestvovaće policijska uprava u Nišu, Centar za socijalni rad, više javno tužilaštvo, Nacionalna služba za zapošljavanje, Kancelarija za mlade, Gradska uprava za socijalnu i primarnu zdravstvenu zaštitu, kao i nevladin sektor.